Dobar dan, pratite vesti RTK. Ministar za zajednice i povratak u vladi Kosova Nenad Rašić izrazio je spremnost da se uključi u izradi nacrta statuta zajednice srpskih opština. On je naglasio da kada god vlada krene u izradi nacrta ZSO-a u saradnji sa lokalnim Srbima na Kosovu, on će dati svoj doprinos. Nevoljno sam prihvatio tu obavezu, ali normalno, ako tako nešto treba premijeru, uvek sam spreman da doprinesem u tom pogledu. Ja sebe smatram profesionalcem i preuzeo sam odgovornost. Međutim, mi bismo bez problema preuzeli obaveze koje bi nam stigle kao deo vlasti, rekao je Rašić. Ohrabrujem ne samo premijera, već i tehnički nivo da po pitanju formiranja udruženja neće biti kršenje ustava i zakona. Iako sam pročitao nacrt, da kažem istinu, nemam jasnu ideju. Znam da za nacrt mogu da kažem da je sveobuhvatan obrazac i da nisu uneti detalji. U trenutku kada se predstavlja nacrt, da li će se poslati Ustavnom sudu ili poslati na verifikaciju Venecijanskoj komisiji, imao bih pitanja jer mi nije jasno. Međutim, nije pitanje da li ću se složiti ili ne, jer imamo profesionalce koji korektno proveravaju da li je to u skladu sa Ustavom i zakonom Kosova. I sam ću se potruditi da možda ugradim neke dobre ideje, naglasio je Rašić. Ubrzo potom usledila je reakcija direktora Kancelarije za Kosovo Petra Petkovića, koji smatra da Rašićev predlog da učestvuju u izradi statuta za ZSO je direktan napad na nacrt statuta EU-a. Postoji nacrt statuta zajednice srpskih opština koji izradi upravljački tim u skladu sa briselskim sporazumom, a od prošle godine na stolu je i nacrt statuta EU-a za koji je Beograd rekao da je dobra osnova kako bi se što pre došlo do formiranja zajednice srpskih opština, rekao je Petković. Predsjednica Kosova Vjosa Osmani zahvalila je Roberti Mecoli, koja je bila na čelu Evropskog parlamenta u prethodnom sazivu, jer je bila nepokolebljivi pristalica naroda Kosova. Hvala predsjednici Roberti Mecoli, jer je bila tako nepokolebljiva pristalica naroda Kosova i postojan partner na našem putu ka Evropskoj uniji, napisala je Osmani na platformi X. Kako je navela, prijatelji poput Mecole pomažu da se osvetli put napred. Osmani je, učestvujući na samitu mira za Ukrajinu u Švajcarskoj, razgovarala sa predsjednikom Kenije Williamom Rutom o unapređenju kosovsko-kenijskih odnosa na našem trećem sastanku u periodu od godinu dana sa predsjednikom Kenije Williamom Rutom. Ponovo smo razgovarali o unapređenju odnosa između Kosova i Kenije, saopštila je danas Kancelarija za informisanje predsjedništva. Otvaranje mosta na Ibru tema je koja se u vladi Kosova mora ozbiljno tretirati, ali se još ne zna kada će most biti pušten za saobraćaj, poručila je potpredsjednica vlade i ministarka spoljnih poslova Donika Gervala. Ministarka Gervala kazala je da će građani videti da je most na Ibru u funkciji onog trenutka kada bude saobraćaj preko njega. Prema njenim rečima, jačanje suvereniteta bez povećanja rizika najplodonosnije je strategija izvršne vlasti. Istovremeno, otvaranje mosta na Ibru pozdravljaju i u Alijansi za budućnost Kosova, ali ističu potrebu koordinacije sa saveznicima, dok sumnjaju da se ova odluka uzima kao predizborni dnevni red. Šef parlamentarne grupe AAK Besnik Tahiri smatra neophodnim otvaranje mosta na Ibru koji povezuje Južnu sa Severnom Mitrovicom, izražavajući sumnju da se ova radnja radi za izbornu agendu. Kada je ta stvar u pitanju, neophodna je koordinacija sa Sjedinjenim američkim državama, da ne bi došlo do poništenja ove odluke, naglasio je Tahiri. U međuvremenu, politički analitičari traže od vlade da otvori most bez puno političke buke, uprkos tome što kažu da stabilnost srpske zajednice na severu nije kao što je bila, kao i da se ne očekuje veliki pritisak od međunarodnih saveznika, zanemarujući činjenicu da su zemlje Kvinte, kao i Kvor, izjavile da nije trenutak da se most otvara. Portparol Evropske unije Peter Stano izjavio je danas da visoki predstavnik EU-a za spoljnu politiku i bezbednost Josep Borrell još nije poslao izveštaj državama članicama koji se tiče eventualnog ukidanja mera Kosovu zbog jednostranih akcija koje su dovele do eskalacije na severu.
Stano je na redovnom briefingu za medije u Briselu rekao da su države članice zadužile Borelja da napiše izveštaj koji se tiče mera koje su uvedene Kosovu pre godinu dana i one su te koje će prvo znati šta piše u tom izveštaju. To se još nije dogodilo, rekao je on i naglasio da nema prostora niti potrebe za bilo kakve spekulacije. Kada se to dogodi, naglasio je, Stano partneri na Kosovu će biti obavešteni. Stano je rekao da EU zabrinjava situacija na severu koju su u prethodnom periodu obeležili jednostrani nekoordinisani koraci i nove eskalacije. Zbog konstantne eskalacije, Evropska unija je nametnula mere vladi u Prištini i zato je potrebno da kosovske vlasti preduzmu mere za deeskalaciju. Isto to očekujemo i od Srbije, jer obe strane imaju zadatak i obaveze da u saradnji sa saveznicima spreče bilo kakvu dalju eskalaciju i vrate se dijalogu i primjeni sporazuma o putu za normalizaciju, odnosno poručio je Stano, naglasio je da Evropska unija je pokazala da može da reaguje i u određenim merama, a ne samo izjavama na poteze eskalacije. Lideri država i vlada članica Evropske unije sastaće se večeras na neformalnom samitu kako bi razgovarali o podeli vodećih funkcija u evropskim institucijama u narednom petogodišnjem mandatu. Predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen traži podršku za drugi mandat jer je njena grupacija u Evropskom parlamentu, Evropska narodna partija, pobedila na evropskim izborima. Njoj je međutim i dalje potrebna podrška nekoliko drugih političkih grupacija u parlamentu kao i podrška većine vođa zemalja članica EU-a. Bivši portugalski premijer Antonio Costa smatra se verovatnim kandidatom za mesto predsjednika Saveta, a estonska premijerka Kaja Kalas kandidatkinjom za buduću šeficu diplomatije. Generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg izjavio je da članice te alijanse razgovaraju o razmeštanju više nuklearnog oružja i njegovom stavljanju u stanje pripravnosti suočene se rastućom pretnjom Rusije i Kine. Stoltenberg je izjavio da britanski telegraf da NATO mora da pokaže svoj nuklearni arsenal kako bi uputila direktnu poruku svojim protivnicima. Naveo je da je bilo konsultacija među članicama alijanse o vađenju nuklearnog naoružanja iz skladišta i stavljanju u stanje pripravnosti, navodeći da je transparentnost u tom slučaju sredstvo odvraćanja. Fudbalski savez Kosova zatražio je od UEFA da preduzme disciplinske mere prema Fudbalskom savezu Srbije. Kako navode u saopštenju, to su radili zbog skandiranja srpskih navijača i isticanja zastavi pre i tokom utakmice Srbije-Engleske u okviru Eura 2024. Fudbalski savez Kosova je u žalbi koji je sa potrebnim dokazima dostavio UEFA zatražio stroge disciplinske mere protiv Fudbalskog saveza Srbije, jer se ovakvi slučajevi ponavljaju, navodi se u saopštenju. Istovremeno od organizatora zahtevaju oprez kako bi se izbeglo isticanje ovakvih transparenata na budućim utakmicama, jer predstavljaju ozbiljno kršenje pravila UEFA, pišu u saopštenju Fudbalskog saveza Kosova. S druge strane, Fudbalski savez Srbije zatražio od medijske službe Evropske fudbalske unije kaznu i oduzimanje akreditacije novinaru sa Kosova koji je provocirao srpske navijače sklopivši ruke gde je napravio dvoglavog orla uživo u uključenju u oči sinoćnje utakmice Engleska Srbija. Portparol Fudbalskog saveza Srbije Milan Vuković poslao je protestnu notu UEFA sa zahtevom da se novinar kazni kao i medijska kuća koju predstavlja. I ukratko vremenu, na Kosovu je danas preovladavalo sunčano i toplo vreme. Najviša dnevna temperatura u Prištini iznosila je 30 stepeni. Sutra nas očekuje vreme slično današnjem sa temperaturama od 30 do 32 stepena. Bili su ovo vesti na srpskom jeziku. Hvala na pažnju.